يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مغتم لا تندم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Kud taqwa al-mawla zadan, wa tamassak fi Qur'ane, in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabir. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu. Odgovorit će, molite onda vi, reći će oni, ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. Uhibbu Allaha wal Islam, uhibbu Allaha wal Islam, uhibbu Allaha wal Islam, uhibbu Allaha wal Islam. أحب الله والإسلام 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 والقرآن والجنة أحب جحافل الله uzvišeni kaže mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli i od tebe i od Nuha i od Ibrahima i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Ismailu, alejhi selam. Kur'ansko kazivanje o Ismailu, alejhi selam, sinu Ibrahima, alejhi selam, spomenuto je u surama El Bekare, Ibrahim, Merjem i Es-Safat. Allah uzvišeni opisuje Ismaila a.s. kao blagog i strpljivog. On kaže, mi smo Ibrahima obradovali dječakom blage naravi. I kada on odraste, toliko da mu u poslu poče pomagati, on reče, sinko moj, u snu sam vidio da treba da te zakoljem, pa šta ti misliš? Oče, reče on, uradi onako kako ti se naređuje. Vidjet ćeš ako Bog da, da ću biti strpljiv. Allah uzvišeni ga opisuje i drugim osobinama. Uzvišeni Allah kaže, ispomeni u knjizi Ismaila, on je ispunjavao dato obećanje i bio poslanik, vjerovjesnik. Svojoj porodici je naređivao da obavljaju namaz i daju zekat. I njegov gospodar je bio zadovoljan njime. Allah uzvišeni je pobio sve neistine o Ibrahimovoj, Ismailovoj, Ishakovoj i Jakubovoj vjeri, koje mu pripisuju i nađije i neznalice. Uzvišeni Allah kaže, ili vi govorite,
i Ibrahim, i Ismail, i Ishak, i Jakub, i potomci su bili Jevreji ili kršćani. Reci, znate li bolje vi ili Allah? Ismail a.s. je bio poslanik stanovnicima Mekke i susjednih mjesta, to jest plemenu Đurhum, Amaličanima i Jemencima. Ismail a.s. se bio ženio jednom ženom i otac mu je naredio da je pusti, pa je to i učinio. To je bila Amara bin Sad el Amaliki. Zatim se oženio drugom ženom, za koju mu je otac rekao da nastavi sa njom živjeti, pa je tako i postupio. To je bila Sejida bint Mudad el Džurhumi. Ona mu je rodila 12 sinova, a Muhammed ibn Ishak ih nabraja. Nabit, Kajzer, Azbel, Majša, Masma, Maš, Dusa, Arar, Jetur, Nabiš, Tejme i Kezma. Od Ismailovih alejhiselam sinova Nabita i Kajzera sva arapska plemena vode porijeklo. U Ismailovom alejhiselam potomstvu nije bilo poslanika, izuzev zadnjeg i apsolutno najodabranijeg poslanika Muhammeda ibn Abdullaha, sallallahu alaihi wasallam. Poznavaoci historije kažu da je Ismail alaihi salam prvi jahao konje. Današnji čistokrvni arapski konji su bili divlji, pa ih je on pripitomio i jahao. Ismail alaihi salam je umro u 137. godini života i ukopan je u Mekki.